Donosimo i čestitke koje su pristigle u našu redakciju u povodu Dana armije. Na današnji dan prije 32 godine formirana je Armija Republike Bosne i Hercegovine kao odgovor na agresiju na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Armiju su činili hrabri momci i djevojke svih nacionalnosti koji su ustali i odlučno zbili svoje redove kako bi branili domovinu od okupatora i potpunog nestanka sa karte svijeta. Armija Republike Bosne i Hercegovine se razlikovala od okupatora, ne samo po oskudici naoružanja, već i po moralnoj vertikali koju su hrabri vojnici i oficiri pokazali tokom ratovanja. Na tu činjenicu moramo posebno biti ponosni. 15. april je jedinstvena prilika gdje pokazujemo svoje zajedništvo i otpor onima koji su činili zlo ili namjeravaju da ga i dalje čine. Budimo složni bez obzira na politike, nacionalnost i porijeklo, jer Bosna je i moja i tvoja. Učimo potomke historiji kako im se ne bi ponovila. Sretan 15. april, Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući gradskog vijeća Nikola Pekić i gradonačelnik Mirza Ganić. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona Nezir Pijević i predsjedavajući Skupštine Čazim Huskić ratnim veteranima, porodicama šehida i poginulih boraca, ratnim vojnim invalidima te svim građanima uputili su čestitku povodom 15. aprila Dana armije Republike Bosne i Hercegovine. Armija Republike Bosne i Hercegovine osnovana je 15. aprila 92. od jedinica teritorijalne odbrane BiH i organizovanih dobrovoljaca kao odgovor na agresiju na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Pod zastavom armije borili su se pripadnici svih BiH naroda. U čestitki ističu da je Armija Republike BiH priča o herojskom otporu agresiji i borbi naših najvećih sinova za ljudske i civilizacijske vrijednosti, suverenitet i nezavisnost domovine Bosne i Hercegovine. Na ovaj dan, dodaje se, odajemo dužnu počast pripadnicima armije, a posebno onima koji su u toj hrabroj borbi dali ono najvrijednije, vlastiti život. Herojsku priču o armiji treba pričati svaki dan, a naš zadatak, odgovornost i obaveza je da baštinimo tekovine odbrane, te ne zaboravljamo uspjehe i podvige koje su ostvarile njene proslavljene jedinice. Briga o branilačkoj populaciji trajna je obaveza vlade i Skupštine Zedo kantona, ne samo u smislu provedbe ostvarenih prava, nego i unapređenja sveukupnog statusa, što pokazujemo svojim namjerama i odnosom prema ovoj populaciji, navodi se u čestitki. Prenosimo i čestitku Stranke demokratske akcije i Gradski odbor Visoko. 15. aprila 92. godine odlukom predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine formirana je jedina legalna i legitimna oružana formacija naše domovine kao nezavisne i međunarodno priznate države, Armija Republike Bosne i Hercegovine. Čuvajući ideju o slobodnoj i nezavisnoj državi, bosansko-hercegovačke patriote stale su na prvu liniju odbrane i time odbranile ne samo domovinu, nego i univerzalne civilizacijske vrijednosti koje je armija njegovala i u najtežim trenucima. Posebnu zahvalnost za našu slobodu dugujemo našim najboljim kćerima i sinovima koji su za naš opstanak dali ono najvrijednije, svoje živote. Sjećanje na šehide i poginule borce te časnu i slavnu borbu Armije Republike Bosne i Hercegovine naša je trajna obaveza, jer danas, zahvaljujući njoj, imamo svoju domovinu i svoju slobodu. U to ime svim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine, demobilisanim borcima, porodicama šehida i poginulih boraca, ratnim vojnim invalidima, veteranima, građanima i patriotima Bosne i Hercegovine koji su dali doprinos u odbrani i očuvanju naše domovine, čestitamo 15. april, Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine.